U okviru aktivnosti razvojnog programa Evropski progres, koji imaju za cilj podršku rodnoj ravnopravnosti i ekonomsko osnaživanje žena kroz kreiranje novih radnih mesta, objavljen je javni poziv za dodelu bespovratne pomoći za pokretanje biznisa u vlasništvu žena i koje će voditi žene. Evropska unija i vlada Švajcarske izdvojili su ukupno 400.000 evra za podršku 40 projekata. Javni poziv je otvoren do 24. jula tekuće godine. Pravo učešće na konkursu imaju nezaposlene žene koje su u trenutku objavljivanja javnog poziva prijavljene na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje najmanje 3 mjeseca neprekidno, imaju trajno boravište i planiraju pokretanje biznisa u jednoj od 34 opštine ili grada na jugoistoku i jugozapadu Srbije koji su uključeni u realizaciju programa Evropski progres. Od žena, čije predloge projekata bude odobrala komisija, očekujemo da pokrenu i vode svoj sopstveni posao koji će, nadamo se, biti uspješan i nakon isteka projekta, rekao je Dragan Mladenović, menadžer sektora za dobro upravljanje i socijalnu uključenost u okviru programa Evropski progres. Program će podržati biznise u oblasti proizvodnje i pružanja usluga i svi projekti će biti izabrani kroz transparentan i konkurentski proces. Projekti će biti odabrani na osnovu njihove relevantnosti, očekivanih ishoda i održivosti nakon njihovog isteka. Najviši iznos sredstava koji može da bude odobren po projektu je 10.000 evra, a najniži 1.500. Sprovođenje aktivnosti u okviru svakog odabranog projekta će trajati ne duže od 12 mjeseci, počev od dana potpisivanja sporazuma, a sve aktivnosti moraju biti sprovedene najkasnije do 1. oktobra 2016. godine. Evropski progres neće dodeljivati novčana bespovratna sredstva, već će u odobrenoj vrednosti biti nabavljene mašine, oprema i druga trajna dobra neophodna za pokretanje biznisa. Nakon konačnog odobrenja predloga projekta, a pre nabavke i isporuke tražene opreme, mašina i trajnih dobara, buduće preduzetnice će započeti proces registracije preduzeća kod Agencije za privredne registre. Troškove registracije preduzeća i doprinose podnose same preduzetnice. Kako bi približio uslove konkursa, Evropski progres je u periodu od 26. marta do 8. aprila 2015. održao 7 informativnih sesija na jugoistoku i jugozapadu Srbije. Također, program je u maju održao 9 obuka za izradu biznis planova za sve zainteresovane kandidatkinje u cilju priprema za podnošenje predloga projekata u okviru javnog poziva. Više informacija o samom pozivu kao i detaljna dokumentacija za prijavljivanje dostupna je na web sajtu Evropskog progresa.